Dobro, evo nas u novom zadatku. Imamo sada ovako, rednu vezu otpornika i kalema. I data je ekvivalentna impedanca 5 plus i od 12. Priključeno je, znači krajevi su priključeni na napon, trenutne vrijednosti napona 130 koren iz 2, sinus 314 e. I sad treba sve ovo odrediti. Znači prvo što treba da odredimo jeste modulo impedance. E sad, modul impedance, znači kada nema z pa dole podvučeno, znači nije kompleksan broj u pitanju, znači modul se računa kao, znači pomoću Pitagorine teoreme, znači imamo sada realnu i imamo imaginarnu osu, imamo plus 5, to je 5, i imamo, stavit ćemo tu negdje 12, i, znači ovo je dužina 5, ovo je dužina 12, ovdje je pravo ugao. Znači između realne i imaginarne ose imamo 90 stepeni, pa onda ovo je pravo ugao. A ovo je modo. I onda dobijemo da je to jednako koren iz 5 na kvadrat plus 12 na kvadrat. To je 25 plus, ovo je 144, ovo je koren iz 169 i ovo dobijete da je jednako 13 ohma. E sad, koji je ovaj ugao fi? Možemo staviti taj ugao. Ajde stavit ćemo neki ugao da bude alfa. Taj ugao možemo izračunati pomoću tangensa. Znači, tangens ugla alfa je naspravna kateta kroz nalivna kateta. Znači, 12 kroz 5, a onda ugao alfa, znači inverzna operacija od tangensa je arcus tangens 12 podeljeno sa 5. I onda uzmete svoje digitrone, izračunate, dobijete da je ugao 67,38 stepeni. E sad, možemo ovo napisati na sljedeći način. Znači ovo možemo napisati kao 13, Eulerov broj na j 67,38 stepena. I onda, znači Eulerov oblik. E sad, u kompleksnom obliku, ovo je, znači ako stavimo da je t jednako 0, njegov fazni ugao teta je jednak 0. Pošto nema fazne pomere, a kružna učestanost omega je 314 radijana po sekundi. Znači, gledajući iz ove formule. E sad, ovo je maksimalna vrednost, a efektivna vrednost je onda 130. Jer imamo samo 130 koren iz 2. I onda u kompleksno će biti jednako 130. To je efektivna vrednost. I pošto je fazni ugao 0, možemo napisati e na j 0. Malo da ubrzamo. E sad, struja u kompleksnom obliku će biti jednako u podeljeno sa z kompleksno, u kompleksno podeljeno sa z kompleksno, i to je dalje jednako 130 j 67 za, izvinjavam se, j na 0 stepeni, to je ovaj fazni ugao, podeljeno sa 13 e na j 67,38 stepeni. I ovaj kada izračunate dobijete 10 e na minus j 67,38 stepeni. Znači, ovo je efektivna vrijednost. Znači, efektivna vrijednost struje je 10 ampera. A ovo je fazni ugao struje. A trenutna vrijednost struje i je jednako, znači 10 korena iz 2, to je maksimalna vrijednost, sinus od u zagradi 314 t, to je okružna učestanost puta vreme, i fazni pomjer, znači minus 67,38 stepeni. E sad, i ekvivalentna impedanca u kompleksnom obliku jednako je R plus JXL, a JXL, znači, možemo napisati kao R plus J omega L. I sad, odavde dobijemo, pošto se traži L, dobijemo da je L jednako, malo kad ubrzamo,
Z minus R i onda ova dva ode dole. To je J omega. I onda imamo da je to jednako 5 plus J12 minus 5, jer ovo je otpornik, podeljeno sa J314, ne znam što radimo dužim putem. I onda dobijemo da je to jednako 12 podeljeno sa 314 i tolika je ovaj induktivitet kalema, 12 podeljeno sa 314, dobijemo da je to 38,2 mHa. E sad, kosinus fi, znači to je ugao između, znači fi je ugao između napona i struje. I to je dalje jednako 0 minus, po zagradlje minus 67,38 stepena. I to je onda 67,38 stepeni. I onda dobijete da je kosinus, znači to je faktor snage, 67,38 stepena. Kosinus od... Dobijete 0,384. Znači to je kosinus, znači to je fi, ugao između napona i struje, to je faktor snage. A P se računa kao I efektivno na kvadrat puta R. Efektivna vrednost struje je 10 ampere, znači imamo 10 na kvadrat puta 5. To je ovaj otpornik, znači on ima realan deo, kaleb ima imaginarnu vrednost. To je 10 na kvadrat je 100, dobijemo 500. Vati. I ovo je sve tačno. Vidimo se u sljedećem zadatku.